Dobrodošli na kurs Windowsa 8. Moj cilj je da vas što detaljnije upoznam sa svim karakteristikama nove verzije Microsoftovog operativnog sistema. Obzirom da je Windows 8 pretrpeo velike promene u odnosu na svog prethodnika, Windows 7, nadam se da ćete nakon ovog kursa biti u potpunosti osposobljeni za njegovo efikasno korišćenje. Za početak ću vam pokazati šta vam je potrebno da biste prešli na novu verziju Windowsa, a zatim ćete vidjeti kako se podaci sa vašeg starog sistema mogu preneti na novi. Nakon toga ću vas upoznati sa novim radnim okruženjem, takozvanim Metro interfejsom, a vidjet ćete i kako se u Windows Exploreru koristi nova traka sa alatkama, Ribbon. U drugom delu kursa ćete vidjeti kako se koriste pojedine aplikacije koje su uključene u standardnu instalaciju Windowsa 8. To se pre svega odnosi na nove verzije programa Mail, Photos, Music and Video itd. Nakon toga sledi niz lekcija koje su posvećene podešavanju parametara sistema i korišćenju dodatnih uređaja. Na kraju, pokazat ću vam kako možete da obezbedite maksimalnu sigurnost sistema i iskoristite napredne mogućnosti svog štampača. Pošto nas čeka mnogo zanimljivih tema, predlažem da se odmah bacimo na posao.